Da li danas ima zaista pravih mangupa i ko je onako tvoj, neću reći idol, ali čovjek kojeg se baš pa nemaš ti sjećaš? Imaš sad samo u Sarajevu imaš jednog mangupa u Sarajevu imaš. Znaju to svi ko je on. Jedan, babi, jedan jedini mangup u Sarajevu. A što se tiče pravi mangupa, sarajevski naši mangupa, imaš Rahmetli, Ramza, Delalća, Čelu, Ismeta Bajramovića, ja moram ustati njegovo ime kad se spomene, Rahmetli Tajib Torlaković, Mali Zulić je bio, za njih sve je Mali Zulić bio mangupčina. Mali Zulić, taj čovjek je bio niže grad, ja snežim kad pričam o tom čovjeku, taj čovjek je puno valio mom ocu, znači to je bio mangup, to je bio evropski mangup, evropski mangup. A sad mangup ima jedan čovjek koga svi vole, uljepšao nam je grad, organizuje koncerte, ljepše je sve, eto tako, tako da... Ima mangupa svaka čast, ako neko, da se neko ne uvrijedi. Ima mangupa kad oni smatruju za sebe da su mangupi. A za mene ne znam. Ko mi može biti mangup, ko me može fascinirati?